Allahu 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 Allah Allahu Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Jel ovo funkcija? Oh, samo. Zahvala Allahu Đelešanuhu i salavat na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na sve ashabe, na porodicu poslanika sallallahu alaihi wasallam i sve čestite muslimane koji slijede islam i poslanika sallallahu alaihi wasallam u njegovoj praksi od početka do danas. Drago mi je da sam večeras ovdje s vama i uvijek kad dođem ovdje u Selsebil, nekako se osvježim, vidim da radite, da ste tu, da još imate aktivnosti, što je ovako jedna rijetkost u organizacijama, u nevladinom sektoru, da se organizacija toliko godina održi i da i dalje ima dovoljno jakih ili kvalitetnih aktivnosti i da vam Allah članu pomogne da tako i ostane, da odgojite u generaciju koja dolazi. Ja večeras kad sam došao vidim ponekog od ovih, kako ja zovem, veterana, starih. I tek sam onda vidio da je, neću reći da sam ostario, nego da je puno vremena prošlo od kako su počeli družiti, od kako je udruženje osnovano. I evo, hvala Allahu Đelešanu, kad vidim ova lijepa lica i kažem većinu novih koje ne poznajem, to mi daje motiva da se zaista uvijek odazovem na svaki vaš poziv, da dođemo ovdje, da se zajedno družimo, učestvujemo u tom velikom projektu odgoja, izgradnje generacije budućnosti, generacije muslimana koji će biti ponosni na sebe, na svoj islam, na svoj din, koji će uz Allahu Đelešanuhu pomoć uspjeti da naprave iskorak ka boljem u ovom društvu u kojem živimo i u ovim vremenima, pored svih teškoća s kojima smo suočeni. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Iza duyatil amanatu fantadhir as-sa'a." Kada nestane povjerenje među ljudima, očekujte sudnji dan, kraj, smak svijeta. Pitali su ga Allahov poslaniče, a kako će se to desiti? Ashabi su pokušavali da to razumiju, da to što slušaju razumiju tako da mogu primijeniti u praksi. I nisu ostavljali nedorečene rečenice, ni jedne, što god im nije bilo jasno, pitali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantazir as-sa'a." Kada se odgovorne funkcije budu dodjeljivale onima koji ih nisu dostojni, očekuj sudnji dan. Kraj, smak svijeta. Mi svakako živimo u ahiret zaman, u vremenu velikih iskušenja i realizacije mnogih predznaka kraja smaka svijeta koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisima spomenuo i u kojima je obavijestio muslimane da znaju šta ih čeka. Naša generacija je već u situaciji da mnogi od tih znakova dobro prepoznaju. Recimo, jedan od predznaka sudnjeg dana u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste i iznadna smrt. I ovi vidimo danas, kada je nauka toliko napredovala, medicina toliko napredovala, šta se dešava sa tom koronom, za koju mnoge tvrdi da je to samo još eksperiment, a da slijede daleko teže, veće bolesti, pošasti, koje su ili napravljene, ili Božja kazna, ali svi se slažu da je to neminovan rezultat ovakvog ponašanja ljudi, svjetski globalno gledano, koji se potpuno okrenuli od Allahove upute, potpuno odali ovo zemaljskim prizemnim užicima na račun svega što je opće dobro i što bi trebalo da služi ljudima i da im pomaže da budu što pokorniji Allahu Đelešanu. Šta znači ovo povjeravati odgovorne funkcije onima koji ih nisu dostojni? Možda je najbolje da vam to približim jednim događajem koji se desio u istoriji. Naime, riječ je o Einsteinu, čuvenom fizičaru, tako za koga ste svi čuli i svi za njega znamo. Einstein je 1922. godine otputovao u Japan. Baš tada
kada je proglašen, na putu je saznao vijest da je proglašen za dobitnika Nobelove nagrade. Taj velikan, tada u tom vremenu, jedan od najpoznatijih ljudi, je došao u Japanu hotel i zatražio čaj od konobara mimo protokola koji mu je bio plaćen i tako dalje. Međutim, nije imao sa sobom novca da plati čaj konobaru. Dakle, toliko čuven čovjek i takvih gabarita, ali nije imao ništa posebno. Ja. Kada je konobar donio čaj, pošto nije mogao da mu plati, kaže, izvadi papir i napiše jednu rečenicu i potpiše se. Einstein. I da tom konobaru taj papir, tu stranicu papira i kaže, slušaj sinak, ovo dobro čuvaj. Ovo dobro čuvaj, valjat će ti u životu. Kakvi jesu istočnjaci tamo, jel tako, taj konobar je to ozbiljno shvatio, on je uzeo i sačuvao taj papir. 95 godina nakon toga rođaci, naime, kako stoji u ovom članku, jedan od bratića tog konobara je donio taj list na aukciju, na mjesto gdje se prodaju tako rijetke, čudne stvari, unikati u svijetu itd. I jedan od tih centara za prodaju takvih unikata je bio u Japanu. 24.10.2017. godine, dakle nije to davno bilo, donio je taj list papira da ga proda na aukciji, ko daje više, jel tako? Aukcija je počela sa $2000 tog papirća, da bi za 25 minuta bio prodan za $1.300.000. Pogledajte šta znači uvažavati učenjake, učene ljude, umne ljude i poslušati ih. Oni su pomno čuvali, njegova porodica, taj papir, da bi dostigao tu vrijednost o kojoj je riječ. Šta je napisao Einstein na tom papiru? On je napisao samo jednu rečenicu, u kojoj stoji: živjeti skromnim, mirnim životom, u kome ćeš osjetiti zadovoljstvo, je bolje nego cijeli život trčati za bogatstvom i nikada nemati mogućnost da osjetiš to zadovoljstvo kako me težiš. I Einstein to je napisao, tu mudrost. To je, nažalost, kod njih, kod nemuslimana. A kako je kod nas? Pogledajte sljedeći primjer. 1958. godine u Bagdadu je bio rektor univerziteta, tada jednog od najjačih i najčuvenijih univerziteta u arapskom svijetu, bio je rektor profesor Abdul Jabbar Abdullah, jedan od četvorice najistaknutijih učenika Einsteina. Bio je, dakle, fizičar isto, izuzetno poznat u arapskom svijetu, čak su ga zvali Einstein Iraka. I bio je rektor univerziteta. Međutim, neposredno posle toga, 1963. godine, se desila revolucija u Iraku. Došli su ovi boljševici, jel tako, ovi Bas partija i tako dalje, Saddam. I kako to revolucionari rade? Obračunali se odmah u samome startu sa svim kadrovima bivšeg sistema. I došli su da uhapse profesora, rektora univerziteta. Ušli u njegov kabinet, ušla je grupa tih revolucionara, onako kako jesu, u zanosu i tako dalje, i uhapsili ga i proveli u zatvoru određeno vrijeme, a nakon toga, kad su ga pustili, jer nisu imali nešto posebno, jel tako, ali je ponižen, ostao u zatvoru jedno vrijeme, kada je dobio priliku, izašao u zatvor, odmah je otputovao za Ameriku i tamo došao na institut na kome je on stekao diplomu potpisanu od Einsteina, gdje su ga odmah prepoznali i odmah ga imenovali kao profesora i dali mu orden, najveći državni orden priznanja. Tadašnji predsjednik Harry Truman mu je poklonio taj orden.
Jedan od njegovih od njegovih kolega, da tako kažem, jeli, koji je bio sa njim u čeliji, u zatvoru, kaže, bio je poseban čovjek i satima i satima je provodio razmišljajući. I nikomu se ne obraća, niti se on kome obraća. Nije puno kontaktirao s drugima. Ali sam primijetio da ponekada zaplaće. I to dobro zaplaće. I kaže, niko od nas nije imao hrabrost da mu priđe, da ga pitamo. A mene je to golicalo. Zašto taj čovjek plaće? Toliki velikan, takvih gabarita. Zar mu je toliko teško pao u zatvor i tako dalje? Nije mi bilo jasno. I jednom sam smogao snage, prišao mu i upitao ga, zašto plaće? A on odgovara, kada su došli da me uhapse u moj kabinet, kaže, jedan iz te grupe je prišao, udario me tako snažno da sam odmah pao na zemlju. A zatim taj isti je prekopao sve moje džepove i sve što je bilo odnio sa sobom. Pokrao, bukvalno. Kaže, nije me zabolilo to što su me ponizili, što me udario, što sam zatvoren. Ništa me to nije zabolilo. Između ostalog, uzeo je tada iz džepa i jedno naliv pero, meni najdraže, bilo je inače skupocijeno i ukrašeno posebno, koje sam stalno nosio sa sobom u džepu. A to je pero meni poklonio Einstein lično, kada je potpisao tim perom moj doktorat, kome je on bio mentor. I ja sam to naliv pero uvijek nosio sa sobom i isključivo koristio za potpis doktorata mojim studentima koji su predavno doktorirali na univerzitetu. Nije me žao i nije me zaboravio ni to, što je to pero otišlo nekome ko ne zna šta je to, koga neće ni cijeniti. Ali me je zabolilo što je taj koji je prišao, udario me i to sve uradio, bio jedan od mojih učenika. Jedan od mojih učenika. To me je, kaže, zabolilo i zato plaće. Narod u kojem se toliko degradira učenjak, ulema, učenjaci, ljudi koji su se dokazali kao vrijedni, koji su doprinijeli općoj zajednici, koji su toliko toga korisnog, opće korisnog osmislili, društvo u kome se takvi ponižavaju, nema perspektivu. Nema šansu da opstane. Društvo u kome se takvi ponižavaju, a odgovorne funkcije daju Nikogovićima, onima koji ne zaslužuju, koji nisu dostojni, onima koji će zloupotrijebiti, onima koji nikada u životu nisu ništa za opći interes uradili. To društvo nema budućnost. To društvo zaslužuje Božju kaznu. Ili će propast, ima naravno druga šansa, a to je da se reformiše, da se obnovi, da se ulože napori, evo kao što činimo, da se odgoji generacija koja će biti drugačija. Koja će biti drugačija. Znači, uvijek, u svakom društvu je bilo dobrih ljudi. I danas, u našem društvu ovdje, sigurno ima takvih. Dobrih, dokazanih, moralno vrijednih, patriota, koji su dali prednost općem interesu nad ličnom interesu, koji zaista sve što rade, rade u ime Allaha Đelešanu, svjesni da ih Allah nadzire, da će Allah odgovarati za svaki svoj postupak, koji neće nikada, ni zarad stranke, direktora, firme, bilo koga, uraditi ono što je nepravedno, ono što je štetno, zarad nekog ličnog interesa i tako dalje. Kažem, mi živimo u vremenu u kome se to jasno vidi. I kod nas, i globalno u svijetu. I zato je prijetnja od Božije kazne toliko očita da zaista trebamo biti zabrinuti zbog toga. I ukoliko uspijemo, samo ukoliko uspijemo, da napravimo iskorak u izgradnju ove generacije nove, koja će biti na drugim vrijednostima odgojena, moći ćemo da izbjegnemo
tu katastrofu, tu kataklizmu, propast, odnosno Allahu Đelešanuhu kaznu. Irački Einstein prenosi da je jedne prilike Einstein kazao sljedeći. Samo 2% od ljudi razmišljaju. Razmišljaju o ozbiljnim stvarima, o krupnim stvarima, o tome kako da unaprijede, kako da poboljšaju itd. Samo 2% ljudi razmišlja. A 3% ljudi, samo 3%, misli da razmišlja. Pokušavaju da misle, da osmisle, ali ne uspijevaju, nisu na tom nivou. I oni misle da su mislioci da nešto, da će nešto napraviti tako dalje, ali im ne uspijeva. A 95% ljudi će radije umrijeti nego misliti. Pogledajte. I to je jedna velika istina. I to je onaj problem s kojim smo uvijek suočeni. Što je većina, a Kur'an nas to ne uči, većina na onoj strani. Jel' tako? Dakle, lijepo je kazao neko, neki dan sam negdje na internetu pročitao, kaže, teška vremena prave jake ljude. Jake ljude prave dobra vremena. A dobra vremena prave slabe ljude. A slabi ljudi prave loša vremena. I tako u krug. I tako u krug. Zato je sretan onaj kome se Allah Đelešanuhu smilovao, kog je uputio na pravi put, pa koji se u svim tim vremenima, u svim tim prilikama, drži Allahove Đelešanuhu upute kao jedinog recepta za ispravno ponašanje. Jedinog recepta. Jedinog. Nema drugog. Za ispravno ponašanje u datom momentu, u datoj situaciji, u datim okolnostima u kojima trenutno živi. Kako odoljeti tom silnom pritisku većine medija, globalnih kretanja, svjetskih, samo vraćajući se istinskim temeljima imana, družiti se sa Kur'anom, sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i tako možemo odgojiti generaciju koja će i pored svih tih silnih nasrtaja na naš identitet, naš iman, našu uputu, uspjeti da odole svim tim izazovima i da ostanu na pravom putu ponosni na ono što jesu i uz Allahu Đelešanu pomoć uspiju da odrade svoju misiju zbog koje ih je Allah Đelešanu stvorio. Evo ja ću navesti jedan primjer. Dakle, te škole imana, škole islama koja treba da nas uvijek održi snažnim, upornim, odlučnim, da ne posustamo, da nikada ne kažemo pa ne možeš, kao što je u nas, kod nas je kucvi tu imali mujo, pa ne možeš mimo svijeta, kud svijetu iti, tako je, nije tačno. Nego naprotiv. Ja se sjećam da sam nekada kao mladić, tad sam bio u srednjoj školi, doživio sljedeći događaj. Bio sam na autobuskoj stanici, tamo na našem kraju, sa babom u rahmetli, i svojim smo očima gledali sudar. Sudar dva auta. Odmah nakon sudara je izbio požar u jednom autu. Auto je planulo, sve u plamenu. Sakupilo se svijeta, ali niko nije mogao prići od plamena. Gledamo svojim očima kako ljudi gore unutra, bilo je dvoje u autu. Ne možeš pomoći. Ne znam, nisu davali znakove života, jesu li bili u nesvijesti ili su bili već mrtvi. Uglavnom, kada je nakon 20 minuta došla vatrogasna kola, kad su došla i gasili vatru, po onim tijelima kako onaj šmrk vode ide, tijela se već raspadaju. To je toliko za mene bio težak prizor. Najteže mi je bio miris. A ne znam jeste li čuli za to, miris ljudskog tijela je jedan od najtežih, najneugodniji miris. To je strašno. Ja 10 dana posle toga nisam mogao normalno ni spavati, ni jesti. To je toliko na mene ostalo veliki utjecaj. Zamislite sada kada bi se to čovjeku dešavalo češće u životu. Ne bi mogao normalno živjeti. Mentalno bi otišao.
skrenuo, ne bi izdržao takav pritisak, je li tako? Zamislite da se to dešava nekom bližim, vašim, porodci, koga znate, ili rođenom, sin, supruzi, majci, ocu, tako dalje i tako dalje. Kako bi to bilo? Teško, jer se to ponavlja više puta. E vidite, nas, poslanik Islama, sallallahu alejhi ve selleme, uči da će svakom od nas njegovo mjesto u džennetu ili džehennemu biti prikazano svakoga dana dva puta. Ujutru i navečer. Zamislite nekoga ko se nije ponašao po Allahovim zakonima na ovom svijetu, bio loš i zaslužio džehennem, koji će u kaburu sve do sudnjega dana, svakog dana, svako jutro i svaku večer gledati svoje mjesto. Gledati sebe kako se kažnjava u vatri. To je strašno. To je strašno. To je ta kaburska patnja. Allah šanu u Kur'anu kaže en naru yu'raduna 'alayha guduwan wa 'ashiyan. To je vatra kojom će oni biti izloženi svako jutro i svaku večer kada govori o faraonu, njegovim pomoćnicima i tako dalje. Ovaj ajet uzme za dokaz za tu kabursku patnju, kaznu koja će ljudi biti izloženi. Isto tako, onaj koji je bio dobar, koji je bio na pravom putu, radio dobra djela, koji je uspio da odoli svim ovim pritiscima o kojima sam govorio, on će svako jutro i svaku večer gledati ljepote koje ga čekaju na onom svijetu. Gledati svoje mjesto u džennetu. I braćo, samo kada bi ovo imali na umu svakoga dana, to je dovoljno da izdržimo sve te pritiske. Da ostanemo uporni na Allahovom zelšanom putu. Da se odreknemo od mnogo što šta čime su ljudi toliko podložni u našem okruženju, odali se materializmu, nekakvim materijalnim žicima, da priušte sebi ovo ili ono i tako dalje. Dakle, samo ovaj hadis i ovaj prizor je dovoljan da nam to bude veliki poticaj i da izdržimo na Allahom dželešanuhu putu. Ovaj hadis, u stvari u hadisu stoji inna ahadakum idha mata urida alejhi maq'aduhu bil gadati wal ashiyyi. Kada neko od vas umre, svako jutro i svakog dana će njemu biti pokazano njegovo mjesto koje ga čeka u džennetu ili džehennemu. In kana min ahl džennati fa min ahl dženne. Ako bude zaslužio džennet, onda će biti vidjeti svoje mjesto svaki dan ujutro i navečer u džennetu. Wa in kana min ahl nar fa min ahl nar. A ako bude zaslužio džehennem, onda će vidjeti svoje mjesto u džehennemu. Fa yuqal hadha maq'aduka hatta yab'asaka Allahu jeum el qiyame, pa će mu se reći ovo je tvoje mjesto koje te čeka na sudnjeme danu. Hadis prenosi Buharija. Neka nas u ovom našem putu nipošto ne buni činjenica da je većina na onoj strani, da ni na ovom putu. I to sam često puta govorio, evo potvrđujem samo većina ljudi, zašto je vezana? Ako uzmete samo internet i pogledate tamo na YouTube, ko najviše ima pregleda? Ako neki od nas daje, a ima 10-20 hiljada pregleda, to je nešto, to je veliko. To su obično 500, 600, 1000, 2000. Ali ako neko ima 20 hiljada pregleda, to je veliko. A pjevači, to su milijonski pregledi. Glumci, za kog znamo da nije nikakav uzor, da je na onoj strani, da ne vrijedi ništa. Dakle, koliko je većina na toj tamo strani. Zato nas Allah šanuhu upozorava pa kaže وَقَلِيلٌ مِنِ عِبَادِيَ شَكُورُ. Zaista je mali broj među mojim rovovima oni koji su meni zahvalni, kaže Allah šanuhu. وَلَكِنَّ أَكْسَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Allah će mu kaže, a većina svijeta neće da budu zahvalni. وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَسِيرًا مِنْ الْجِنِ وَالْإِنْسِ. Zaista smo mi pripremili za džehennem
veliki broj, većinu ljudi i džina. Zato, brate i sestro, budi ti, budimo svako od nas, dio te manjine. I znamo za onu dovu Hazreti Omera, kad su ga jedne prilike noću u džami slušali kako onaj govori, kako dovu uči Allah džanuhu, Allahumma dž'alni min al-qalil. Allahu dragi, ti učini da budem od te manjine, od tih rijetkih, tako dalje. Pa ga pitali, pa je on spomenuo ovaj ajet, wa qalilun min ibadije šekur, zaista je samo mali broj od mojih robova koji su mi zahvalni. Dakle, sa ovakvim prizorima koji su jasno i slikovito opisani u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u Kur'anu prije toga, ako se svakodnevno sa Kur'anom družimo i sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem i te istinske vrijednosti stalno oživljavamo, stalno se na njih podsjećamo, to će nam pomoći da budemo takvi. Kada je u pitanju taj materializam, dunjaluk i tako dalje, dakle, i tu Allah dželešanuhu vjernike nije uskratio bogatstva i metka. Nije. Ali pod uslovom da taj metak bude u njihovim rukama, a ne u njihovim srcima. Da ih ne odvodi od dobra djela. Da taj metak bude na raspolaganju drugih. Kada se govori o ashabima, mene raduje da su to primijetili sad savremeni autori, između ostalog naš profesor Kurdić u onom svom dijelu o ashabima, govori o tome kako su bili mnogi bogati, milioneri, čak milijarderi, kako on kaže, među ashabima. I jesu bili. Ali interesantno, da nisu iza sebe ostavljali veliki imetak. Sve dijelili na Allahov džanu putu. Nije bio cilj imetak kao imetak, nego je bio cilj da uradiš, da zaradiš da bi mogao trošiti na Allahom čanu putu i to pretvoriti u onu valutu koja nikad izgubiti vrijednost neće. A to su dobra djela, hasenat, nagrada na budućem svijetu. Od kabura pa dalje. Tako se prenosi da je za vrijeme Musa alejhi selama bio jedan bračni par koji su bili siromašni. Izuzetno siromašni. I supruga kaže tom svom suprugu, imamo Musa alejhi selam, on razgovara sa Allahom dželešanu, njegov poslanik, njegova je doba uslišana, hajmo se obrati njemu, zamoli Allaha dželešanu da nam podari imetak, da nas riješi ovog stanja u kojem se nalazimo, nikako s krajem, godinama tako patili. I on smogne snage, odje kod Musa alejhi selama i zamoli ga da na susretu sa Allahom džellešanuhu spomene njihov slučaj. Da ga zamoli da im da bogatstvo i metak. Musa alejhi selam je otišao gospodaru i između ostalog na kraju je spomenuo tu molbu, tu dovu, to dvoje koji su ga zamolili da prenese Allahu džellešanuhu. I Allah džellešanuhu kaže im da ću im udovoljiti njihove molbe. Ali samo jednu godinu dana, da osjete kako je biti bogat, da osjete Allahov milost i tako dalje. Ali poslije toga će ponovo se vratiti na isto. Ponovo siromašiti. I ako hoće, neka kaže da hoće, to će biti. I dolazi on, Musa alejhi selam, dolazi njemu i kaže tako i tako. Allah dželešanuhu rekao da će vam dati, ali samo jednu godinu dana. Ako pristajete na to, jer teže je biti siromah poslije bogatstva, nego kad nije okusio bogatstvo. Tako. Međutim, žena kaže opet, prihvati. Žena, tako. A ne, u ovom slučaju je bila dobra, jer žena, vidjet ćete poslije kako je to bilo. I on je prihvatio.
Nakon toga se njihovo stanje iznada promijenilo. To Allah dželešanuhu, kako on zna, budi ono biva, je dao im na faku od svakle. I jednostavno su za par mjeseci postali među najbogatijima u sredini u kojoj su živjeli. Allah dao na faku sa svih strana. Upozorava on ženu, kaže, ženo, godinu imamo samo na raspolaganju. Šta ćemo? Šta ćemo poslije? Kaže, ne sikiraj se. Ja predlažem ovako. Šta predlažeš? Da mi, dok imamo, dok još nije istekla ova godina dana, učinimo velike hajrate ljudima u sredini u kojoj živimo. I onda kad ponovo osiromašimo, da nas ti ljudi prepoznaju. Da nas uvaže i da nam pomognu. I da ne budemo više toliko muhtač ko što smo bili nikad. I tako da. Pa šta predlažeš konkretno? Hajmo mi napraviti jednu kućnu, veliku kuću na raskrsnici tu i napravit ćemo i napuniti je svim vrstima jela, hrane i ostalog i tako dalje. I napravit ćemo četvera vrata na sve četiri strane. Na sve četiri strane da svi koji trebaju i putnici, namjernici i lokalni i tako dalje, koji su siromašni, koji nemaju, da uzimaju koliko im treba. A ćemo mi sami, lično, tako da. I on to prihvati i tako urade. I u tom sada poslu velikom, bio je to velik projekat i koji zaživio i puno je svijeta prošlo, oni su to izmetili i tako dalje, zaborave oni na to da je samo godina dana. Jel? Godina prošla, Musa alejhi selam gleda, godina prošla, on i dalje, bogati hajra dolazi iz svih strana. Ništa se nije umanjilo. Prošla godina. Mislim, prošla taj rok, godina dana. Poslije kada je ponovo bio sa Allahom dželešanuhu, kaže Musa alejhi selam Allahu dželešanuhu, kaže, prošla godina dana, a ona je tvoj rob i ona njegova supruga, kaže, i dalje bogati. A ti si im poručio tako. Kaže, o Musa, ja sam se zastidio mojih robova, njih dvoje. Ja sam njima otvorio samo jedna vrata na faki, a oni su otvorili četvera mojim robovima. Zar mogu dopustiti da moj rob bude darežljiviji od mene? Dok su god takvi, neću im zatvoriti vrata koja sam otvorio. To su recepti za uspjeh. To su projekti o kojima vrijedi razmišljati. Koliko god imao, dakle, neko manje, neko više. I onaj, ali vidite kako je to Allahu dželešanuhu milost. Kaže, nečija marka je vrednija od drugog koji da 100.000. Pa jeste vrednija kad onaj što je dao 100.000 ima 100 milijuna. A ovaj koji nema ništa u džepu, će počesto ništa, markicu i onu marku zadnju dadne, je li tako? Znači, on je dao sve što ima. E to Allah vrijednuje. I nikada ne smijemo gubiti nadu. I zato uvijek trebamo na tome ustrajati. Na toj svijesti. Da sve što uložiš za onaj svijet jeste vrijednost koja ostaje. Koja će ti se vratiti kad ti bude najviše trebalo. I kojom će, pomoću koje ćeš s Božijom pomoću zadobiti vječnu. Vječni užitak, jel tako, vječnost na onome svijetu. Na tome treba odgajati svoju djecu. Treba stalno svojim primjerom najviše pokazivati. Dakle, da zaista u svom dunjalučkom životu dajemo prednost ahiretu nad onim svijetom. Ja molim Allaha dželešanu da nam pomogne da budemo od onih koji su se opredijelili za istinski put imana, islama, kojima će Allah dželešanuhu pomoć da ostanu čvrsti, da odole svim izazovima i da budu od onih koji će se družiti s takvima, koji će takve prepoznavati, takve podržavati i da budemo svi zajedno dio tog projekta odgoja nove generacije pomoću koje će Allah dželešanuhu promijeniti stanje u kome se nalazimo. Amin. Selamu alejkum ve rahmetullah.